Profesor dr. Ale Kračić objasnio je koliko su mediji važni u vanrednoj situaciji koja je zadesila celu planetu i koliko je dostupnost informacija značajna za sve nas. Uloga medija je presudna u svim vanrednim situacijama i u vanrednim stanjima, kao što je sad kod nas u Republici Srbiji. Međutim, tu je potrebno davati precizne i koncizne podatke građanima, jer lutanje u toku vanrednog stanja sa podacima izaziva kod građana kontraefekt. Doktor Račić je koncizno odgovorio na pitanje, te možemo zaključiti da mediji snose veliku odgovornost kako u redovnom, tako i u bilo kakvom vanrednom stanju. Ljudska populacija u vanrednim merama života i delovanja može da se podeli na dva tipa. Prvi tip populacije jeste onaj deo građana koji ne prati medijske objave i poverenje ne poklanja medijima. Drugi tip populacije je onaj koji posredstvom medija previše vremena daje javnim objavama i izjavama zvaničnika. Problem nastaje kada se šire pogrešne vesti i kada gledaoci ne mogu da uoče šta je tačno, a šta je netačno i nekorisno. Po mnogim istraživanjima, mediji su istovremeno i korisni koliko su i štetni za društvo, ali sa objašnjenjem da je svakom pojedincu data slobodna volja i lično mišljenje kojima može da se vodi u vanrednim situacijama.